Uvoz voća i povrća i dalje je jedan od glavnih problema poljoprivrednih proizvođača. Najveća su im konkurencija, često nelojalna, proizvodi iz Italije, Turske, Holandije, pa čak i Kine. Kako zaštititi domaćeg proizvođača, ali i potrošača? Na tržištu možemo kupiti kineski bijeli luk, pasulj iz Argentine, kruške iz Italije, makedonske jabuke. Tako se pred domaćim kupcima nađe voće i povrće koje prevali hiljade kilometara do krajnjeg potrošača. Većina povrća se uglavnom uvozi iz Turske, znači povrće. Dobrim dijelom iz Turske, voće je Italija, Španija, Grčka. Znači imamo 3-4 vrste naranđe, znači Grčka, Španija, Turska, limun iz Turske. Povrće, rekao sam, paradajz, krastavac, tikvica, sve to iz Turske. Pri u pitanju luk, pa jeftini iz uvoza, znači i mrkva. Dobro, mrkva se uvozi iz Srbije i dosta jeftinija od ove naše tu domaće, znači. Vrijednost izvezenog povrća u 2017. godini je veća od 38 miliona maraka, dok je uvezeno oko 70 miliona maraka. Izvezli smo 140 miliona maraka voća, a uvezli 30 miliona više. Nadležni ipak ističu da je ovakva pokrivenost uvoza izvezom dobra i da ne mogu uticati na odluku proizvođača gdje će plasirati proizvode. Naši proizvođači ostvaruju dobre cijene na ino tržištu, da imaju dobre izvozne cijene i ovo je, opet kažem, prije svega zahvaljujući tržištu Ruske federacije. Izvozimo određene količine paradajza, krastavaca, kornišona pre svega i paprike. Dok što se tiče uvoza, može se reći da uvozimo sve vrste. Naročito zaista će da uvozimo velike količine, što se te često i ističe u javnosti, primjer recimo kupusa. Kako da domaći proizvodi dobiju bitku pred konkurencijom, zadatak je koji čeka nadležne i zahtjeva sistemska rješenja. Resorno ministarstvo Srpske uputilo je nekoliko inicijativa prema BiH institucijama za zaštitu domaće proizvodnje.